Neposredno pred početak grejne sezone, tačnije u septembru, cena kubika prirodnog gasa je povećana za 5,45%. Tada je većina korisnika usluga javnog preduzeća Ingas najavljivala da će zbog visoke cene preći na neki drugi vid grejanja. Nadležni iz lokalnog distributera prirodnog gasa su u septembru izjavljivali da također očekuju da se većina korisnika odluči na taj korak. Međutim, od 1. decembra sve je iznenadilo pojeftinjenje. Iako neznatno od svega 3,6%, pojeftinjenje je doprinelo da se najave korisnika ipak ne obistine. Prema rečima direktora Ingasa Dobrivoja Sudžuma, broj korisnika isključenih sa mreže je približan onom iz prethodnih godina. Mi u posljednjih mjesec dana imamo masovne zahteve građana da se uključe. Nije im bilo bitno preko leta, sad im je bitno. Znači, ne bi sigurno trčali da izmire svoje obaveze, da plate troškove uključenja, da izmire sve ono što im je praktično potrebno da bi se uključili, da ne žele da se greju. Da bi se nastavili grejati na struju i plaćali račune za struju. Pored toga, lokalni distributer prirodnog gasa ima visok trend naplate, objašnjava Dobrivoj Sudžum. Preduzeće Ingas je došlo u situaciju da uz jedan visok procent naplate, ja gledam to, ta potraživanja su iz nekog ranijeg perioda na neki način nasleđena. Znači, mi imamo ovu godinu odnos prodatog gasa i odnos naplaćenog gasa procenat koji je blizu 97%. Pored privrede najbolje platiše se domaćinstva, što je više nego pozitivna vest, dodaje Dobrivoj Sudžum.